Gradska osnovna škola Heroj Ivan Muker u Smederevskoj Palanci domaćin je već za našu opštinu tradicionalnog hipo takmičenja. U pitanju su strani jezici, pa za one koji još uvijek nisu dovoljno informisani, šta u stvari predstavlja hipo takmičenje? Hipo takmičenje je međunarodno takmičenje iz engleskog jezika. To je jedino akreditovano takmičenje na međunarodnom nivou. Učestvuju deca od 3. razreda osnovne škole, odnosno od 10 godina do 19, do 4. razreda srednje. Što se tiče našeg grada, kod nas trenutno učestvuju sve osnovne škole iz grada, sve 4 osnovne škole i 2 srednje škole, Goša i gimnazija, imaju svoje predstavnike. Koliko ukupno učenika učestvuje? Ovaj rekordni broj 130 učesnika. Mi smo prvi put domaćini i velika nam je čast. Imamo od najmlađeg uzrasta od 10 godina koji dolaze iz privatne škole Krug, jer i oni imaju pravo da se takmiče. Imamo i naše đake, trećake, a imamo, kažem, do 19 godina, iz 4. godina srednje škole. Po čemu se testovi u hipotakmičenju razlikuju od onih klasičnih i stranih jezika? Zato što su standardizovani testovi. To su testovi koje je pravio Gatehouse Awards. To je kuća koja pravi testove tipa kao Cambridge ili... To su testovi s kojima, kada polažete te testove na nekom međunarodnom nivou, odnosno na nivou, oni su priznati na međunarodnom nivou. I to takmičenje se razlikuje od ostalih zato što je prilagođeno uzrastu. Recimo mi, što se tiče naših državnih takmičenja, imamo samo u 8. razredu takmičenje, a i deca onda kreću da uče jezik od 1. i tek u 8. stiču to pravo da se takmiče. Tako da oni gube volju. A ovako mogu od 3. da krenu i onda prosto se naviknu i oni jedva čekaju da počne hipotakmičenje. Vi ste imali zaista mnogo uspeha u hipotakmičenju, govorimo o osnovnoj školi Heroj Ivan Muker. Upravo u prošloj školskoj godini vaša učenica je stigla i do samog finala koja je održana, ako se ne varam, u Italiji. Jeste. Mi smo imali veliku čast da predstavljamo i grad, i školu, i zemlju. Naša učenica Mina Todorović je prošle godine se plasirala u finale. Tamo je učestvovala, bile su u njenoj kategoriji još 4 devojčice, znači ona je bila jedna od 5. Dobro se pokazala, svi rezultati su u rangu ostalih, a tamo nijanse odlučuju, to je bukvalno pola poena, jedan poen koji pravi razliku između 1. mesta i ostalih. Tako da je ona u kompletnom rangu bila 9. od 36 učesnika i to je to. I sada da kažemo, naravno, među 130 učenika danas, učesnika hipotakmičenja, ima i vaših iz osnovne škole Heroj Ivan Muker. Kakva su očekivanja? Naravno, mi smo najbrojniji, imamo 54 učenika. Tako smo otprilike na tom nivou smo bili prošle godine. Deca su spremna, s njima smo radili dugo, od oktobra meseca se pripremamo za takmičenje. Oni su srećni što učestvuju i tako. I samo da još jedna stvar koja je bitna, oni koji se plasiraju dalje, koji je drugi stepen? 10% najuspešnijih se plasira na drugi nivo, za Srbiju je to republički nivo, tako da 10% naših đaka ide u veće centre na polufinale i odatle se, kažem, po kategoriji plasira 3 ili 4 učenika samo. Ali ovo takmičenje podrazumeva da se ostvari maksimum poena. To je ono što decu na neki način i plaši, zato što, kažem, tolika je navala i onda bukvalno 10% najboljih mora da prođe. Da nisam rekla da se 56.000 prijavilo na svetskom nivou ove godine, prošle godine je bio rekord sa 35.000, znači skoro pa jedna trećina više ili duplo. 56.000 učesnika na svetskom nivou iz mnogih zemalja sveta i moram da kažem da učestvuju zemlje gde engleski nije zvaničan jezik, tako da tu ima zemalja od Indonezije, Kine, Rusije, naše okoline, mnogih zemalja.